Najveći totalitarizam je bio u srednjem vijeku. Kontrolisalo se šta ko misli. Nismio pomisliti neke stvari. Samo li reći. A pogotovo uraditi. Spaljivali ljude, vještice. Ubijali. Heretike. Zbog onoga što su mislili. Najgoriji oblik totalitarizma, srednjevjekovni. Sve ti je određeno. Kalendar ima šta se koje sedmice radi u godini. Nema ti šta svoje, već onako kako svi. Totalitarizam, totalni. Nikakvog tu individualizma nema. Ako si malo nešto individualac, ubiju te. Spale te na lomači. Zato ja ne volim srednjovjekovne ideologije i vraćat sat na srednjovjekovno vrijeme. Taman smo okusili i iskusili šta je individualizam, individualnost. I sad trebamo da se vratimo nazad. Da nam djeca budu kmetovi i robovi. U srednjem vijeku je gospodar feudalac bio vlasnik ne samo tvog života i tvoje djece i potomaka, nego i tvoje duše. I dušu su narodu privatizovali. Pa ti sad vidi kakav je to totalitarizam.